Danas imamo konferenciju za medije povodom zapravo teme digitalnih tehnologija, odnosno digitalnog rada. I to na jednom primjeru web aplikacije koje smo napravili kao poklon građanima grada Zagreba. Za početak oko digitalnih tehnologija, ono što možemo reći je da zapravo u zadnjih 20 godina digitalne tehnologije se u gradu Zagrebu uvode po inerciji i zapravo pomažu ovoj gradskoj vlasti da ostane zatvorena, da ostane netransparentna i da ostane neučinkovita. Mi smo dosta velik naglasak stavili upravo na digitalne tehnologije kao jednu od poluga za transformaciju upravljanja gradom. Iz perspektive transparentnosti, na način da će recimo proračun biti vidljiv čak do četvrte razine. Isto tako digitalne tehnologije ćemo koristiti i za pokazatelje, transparentne pokazatelje rada gradske uprave. I ono što je isto tako bitno je da ćemo koristiti primjerice takozvani internet stvari za unapređenje različitih mreža u gradu Zagrebu. Znači prvenstveno prometne mreže, ali isto tako i mreže vodoopskrbe i odvodnje, posebice iz perspektive ovih iracionalnosti gdje jako puno vode curi iz mreže u zemlju. Zatim isto tako pripreme električne mreže za obnovljive izvore energije i druge stvari. Znači za sve što je vezano uz pametno upravljanje gradom, digitalne tehnologije su tu ključne. I na to ćemo staviti veliki naglasak. Ono što bih sada htio reći još uvodno je da dok neke stranke, zapravo dok sve stranke ili većina stranaka, ajmo iz početka, dok većina stranaka u predizbornim kampanjama dijeli građanima upaljače, kemijske olovke itd. mi poklanjamo građanima bolje usluge. I ono što smo napravili je da smo iskoristili novac koji dobijamo iz proračuna kao stranke za nabavku opreme, za mjerne stanice, za kvalitetu zraka i 100% uz volonterski rad naših članova. U nekoliko tjedana smo napravili ono što gradska uprava nije uspjela u 20 godina. A to je da smo napravili web aplikaciju koja se zove Otvoreni zrak, koja zapravo nešto više detaljno će reći kolege o njoj, ali u svakom slučaju ona omogućuje zapravo na jedan pristupačan način, na jedan sustavan način informacije građanima grada Zagreba o kvaliteti zraka.